Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijelčić. Danas je u Belegišu svetom arhijerejskom liturgijom u hramu prenosa moštuje svetog oca Nikolaja počela proslava mesne slave Spasovdana. Svetu arhijerejsku liturgiju služili su njegovo preosveštenstvo, episkop sremski gospodin Vasilije i njegovo preosveštenstvo, episkop istočnoamerički Mitrofan u prisustvu episkopa Banjalučkog Jefrema i sveštenika iz Stare Pazove. Danas je u prisustvu brojnih vernika izvršeni crkveni čin osvećenja hrama nakon višemesečnog uređenja i obnove koje je pomogla opština Stara Pazova. Ovu svečanost i jubilej hrama obeležilo je i svečano odlikovanje predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića, koji je za zasluge, trud i višestruko dugogodišnje zalaganje na dobrobit crkve i naroda dobio orden Svetog Save. Episkop sremski Vasilije se zahvalio Đorđu Radinoviću za predusetljivost prema crkvi, posebno za predusetljivost prema potrebama naroda, i to ne samo u eparhiji sremskoj, nego i u drugim eparhijama Srpske pravoslavne crkve, poput eparhije Raško-Prizrenske i eparhije Dalmatinske, a posebno je istakao i zahvalnost na podršci ukazanoj prema misionarskom radu i izdavačkoj delatnosti Srpske pravoslavne crkve. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je platforma predsjednika Srbije Tomislava Nikolića o Kosovu i Metohiji ozbiljan tekst o kojem će se razgovarati u državnom vrhu, da će u javnosti izaći kada se bude sagledalo koliko je realistična, poručivši da zbog nje neće se svađati sa predsjednikom. Potrebno je da se svi upoznaju sa tekstom, istaknuti intelektualci, javni radnici i pravnici, rekao je Vučić novinarima u Palati Srbije. Na pitanje novinara da li misli da će Srbija zbog platforme imati eventualnih problema sa zemljama Evropske unije, Vučić je rekao da razume predsjednika Nikolića i da Nikolić odlično razume u kakvoj se ne tako lakoj situaciji nalazi Srbija. A Vlada Republike Srbije usvojila je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o privatizaciji, kojem se predlaže da preduzeća od strateškog značaja za Republiku Srbiju kao i privredni subjekti na Kosovu i Metohiji budu izuzeti u odnosu na postojeći rok za privatizaciju. U tim preduzećima je, kako je saopštila Vladina kancelarija za saradnju sa medijima, zaposleno oko 25.000 radnika, prenosi agencija Tanjug. Cilj predloženog zakona je da se uspešno reši sudbina preduzeća u kojima postoje uslovi za privatizaciju i da se olakša postupak privatizacije. Na promotivnom štandu MUP-a Republike Srbije na Trgu dr. Zorana Đinđića u Staroj Pazovi danas je održana promocija zakonske legalizacije oružja koju su organizovali pripadnici Policijske uprave Sremska Mitrovica. Novim zakonom o oružju i municiji, koji je stupio na snagu 4. marta 2015. godine, a sa čijom primjenom počinje za godinu dana u članu 51, predviđena je legalizacija oružja u trajanju od 3 mjeseca. Svi sugrađani koji posjeduju ilegalno oružje, municiju ili eksplozivna sredstva mogu do 4. juna da ga predaju ili legalizuju bez pitanja o poreklu i bez krivične odgovornosti. Oružje mogu predati tako što će ga doneti sami u policijsku stanicu na području gdje žive ili mogu pozvati najbližu policijsku stanicu pa će pripadnici policije doći preuzeti oružje. Da bi legalizovali, registrovali legalno oružje na sebe kao trofejno ili na oružani list, potrebno je da donesu oružje na uvid u najbližu policijsku stanicu, da ponesu ličnu kartu iz područnog suda, uverenje da se protiv njih ne vodi krivični postupak, kao i uverenje o obučenosti o rukovanju vatrenim oružjem iz odgovarajućih ustanova koje vrše obuku, da uplate administrativnu taksu i da podnesu zahtev. Odziv Staropazovčana na testiranje na HIV bio je odličan, izjavila je doktorka Jasmina Jandrić-Kočić, specijalista, epidemiolog iz Centra za kontrolu i prevenciju bolesti. Prevencija je jako važna jer se HIV leči ako se na vreme otkrije, napomenula je doktorka. Akciju je juče predveče organizovao Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice uz podršku Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, Crvenog krsta i Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova. Peto veče 53. susreta amaterskih pozorišnih društava Vojvodine u Staroj Pazovi, dramski studio Luča iz Kruščića izveo je veliku dramu Siniše Kovačevića, koji je scenski obeležio 70. godišnjicu dolaska Crnogoraca u Vojvodinu. U rediteljskoj postavci Dejana Cicmilović, ansambl kome su i glumci rođeni čak nakon 4 decenije od kolonizacije, i ujednačeno dobroj igri, izazvali su smeh i plač i od publike, a nagrađeni su i burnim aplauzom. A samo reči hvale dobio je i od stručnog žirija. Za glumca večeri žiri publike proglasio mladog glumca Nikolu Bulatovića za ulogu Miodraga Vučića Čelnog. Susret se nastavlja večeras kada će nastupati amateri iz Crvenke.
Sutra u Staroj Pazovi na Gradskom trgu maturanti gimnazije i ekonomske škole učestvovaće u plesu sa Evropom. 130 naših đaka plesaće istovremeno sa vršnjacima širom Srbije i Evrope. Već četvrtu godinu ovu manifestaciju u Staroj Pazovi organizuje profesorka Svetlana Indžić u koordinaciji sa Opštinskom kancelarijom za mlade. U nastavku vesti govorimo o sportu. Fudbaleri Radničkog pobedili su u Novoj Pazovi 27. kolu Srpske lige područje Vojvodina Tekstilac iz Odžaka sa 8:0, a Dunav i Stari Banovac je poražen od Sloge u Temerinu sa 1:0. U 27. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo je u Staroj Pazovi savladalo Mladost iz Bačkog Jarka sa 4:0. Omladinac iz Novih Banovaca je izgubio od Hajduka u Beški sa 3:1, a Sremac iz Vojke je kao gost poražen od Kupinova sa 3:1. Dušan Lajović, teniser iz Stare Pazove, plasirao se u četvrtfinale turnira u Nici, pošto je savladao Španca Karenja sa 2:1 u setovima. Za plasman u polufinale Lajović će igrati protiv Johna Isnera iz Sjedinjenih Američkih Država, koji je 17. teniser sveta. A naš teniser Dušan Lajović do sada nijednom nije igrao protiv Isnera. Vreme sutra oblačno, sparno i malo svežije, povremeno sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umereni istočni i severoistočni veter. Minimalna temperatura oko 17, a maksimalna dnevna oko 25 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.